Semipalatinski nuklearni poligon je stvorio Sovjetski savez na teritoriji Kazahstana u novembru 1946. godine. Ovo je bio prvi i najveći poligon za nuklearne probe. 29. avgusta 1949. godine na poligonu Semipalatinska izvršena je prva sovjetska nuklearna proba. Tokom više od četiri decenije sovjetske vlasti su izvršile 468 nuklearnih proba na poligonu Semipalatinski. Kumulativna snaga eksplozije izvedenih od 1949. do 1963. godine premašila je snagu atomske bombe bačene na Hirošimu za 2.500 puta. Usled ovih atmosferskih i podzemnih proba u Kazahstanu više od 1,3 miliona ljudi bilo izloženo radioaktivnim padavinama i kontaminirana je velika površina zemljišta u Semipalatinsku i okolnim regionima. Godine 1989. osnovan je antinuklearni pokret Nevada Semipalatinsk, koji je proglasio svoj cilj da zaustavi probe nuklearnog oružja u Kazahstanu širom sveta. Ukazom prvog predsjednika Republike Kazahstana Nazarbajeva od 29. avgusta 1991. godine zatvoren je nuklearni poligon u Semipalatinsku. Na njegovom mjestu je 1992. godine stvoren Nacionalni nuklearni centar Kazahstana, čija misija bila da pomogne uklanjanju infrastrukture za skladištenje i upotrebu nuklearnog oružja, naučno-tehničku podršku politici vlade Kazahstana u oblasti korišćenja atomske energije u mirnodopske svrhe i razvoja nuklearne energije u Republici Kazahstan. Kazahstan je 1992. ratifikovao sporazum o smanjenju strateškog naoružanja START 1, a u septembru 1996. sve do 104 kazahstanske interkontinentalne balističke rakete su bezbedno prevezene u Rusiju i uništene tri godine pre roka utvrđenog u sporazumu. Tako se Kazahstan dobrovoljno odrekao svog nuklearnog arsenala. Kazahstan je 13. decembra 1993. godine postao zemlja potpisnica ugovora o neširenju nuklearnog oružja i ubrzo nakon toga postao član Međunarodne agencije za atomsku energiju. Kazahstan je bio jedan od prvih potpisnika sporazuma o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih proba 1996. godine, a potom ga je ratifikovao 2001. godine. Između 1996. i 2000. godine 181 otvora i 13 bušotina su potpuno zatvoreni na poligonu za nuklearne probe Semipalatinska. Od 2004. godine realizuje se projekt iz učešća Kazahstana, Rusije i Sjedinjenih Američkih Država za otklanjanje posljedica prošlih nuklearnih proba i jačanje fizičkih objekata na teritoriji bivšeg Semipalatinskog poligona. U aprilu 2010. bivši generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon posjetio je poligon Semipalatinska, gdje je pozvao međunarodnu zajednicu da zaustavi nuklearne probe. Doprinos Kazahstana nuklearnom razoružanju, neširenju i upotrebi nuklearne energije u mirnodopske svrhe. Od sticanja nezavisnosti Kazahstan je aktivan zagovornik neširenja nuklearnog oružja. Kazahstan je zajedno sa susjednim zemljama stvorio zonu bez nuklearnog oružja u Centralnoj Aziji. Ugovor je potpisan 8. septembra 2006. godine, a potom je ratifikovan od svih pet centralnoazijskih država i stupio na snagu 21. marta 2009. godine. Kazahstan je pozvao na dalje stvaranje sličnih zona bez nuklearnog oružja, uključujući i Bliski istok. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2009. godine jednoglasno usvojila rezoluciju Kazahstana kojom se 29. avgust, dan potpisivanja dekreta za zatvaranje poligona u Semipalatinsku, proglašava Međunarodnim danom akcije protiv nuklearnih proba.